12. Thank you.
Crowe. Premoc Svoboda. Tennis with time out. Toto je první set, Goraže Svoboda, 10-13. Servis Goraže, broj 7, Žida. Thank you.
Тайм-аут Гораже. Тогу е први сет, резултат 18-22.
Prvi set Goražde je sloboda, 20-25. Toko je drugi set, Goražde sloboda 8-2. Go!
There is a sweet time out. Ah!
Time out, Gorazde. Thank you.
U toku je drugi set, rezultat 18-13. Thank you.
Drugi set, Goražde Sloboda, 25-16, po setovima 1-1. Očekujemo početak trećeg seta, servis Goražde broj 9, Tamara Vrećo. Time out Goražde. Yeah.
Tehnički timeout. Tema u sloboda. Thank you.
Тема от Гораже. Kraj trećeg seta, Goražde Sloboda, 13-25. Thank you.
Hajdu, hajdu! Thank you.
tehnički timeout. Thank you.
Тайм-аут Горазде. Тайм-аут Слобода. Thank you.
Premier Liga Bosne i Hercegovine za rukometašice, za odbojkašice, Goranže Sloboda 1-3.